Rast cijena svinjskog mesa je neminovna i ukoliko ostane na nivou sadašnje, u Srpskoj će doći do gašenja tova svinja, poručuje Slobodan Petrić iz Udruženja svinjogojaca Republike Srpske. Da nije bilo pomoći vlade Republike Srpske, proizvodnja svinja ne bi postojala, kaže Petrić za jutarnji program. Da nije bilo ove mjere, bukvalno ne bi bilo proizvodnje. Mada i sa ovom mjerom, na ovu cijenu žitarica, na ovu cijenu prasadi koji su ulazi u to, nažalost, mi smo u gubitku. Tako da, ukoliko u narednom periodu ne dođe do značajnog skoka cijene svinjskog mesa, tako i junećeg mesa na tržištu, a sve ukazuje dešavanje u okruženju Evropskoj uniji, ukazuju na značajan rast cijena, tako da u narednom periodu će definitivno doći do značajnog skoka.